ne znam koliko je geekova ovdje među vama i koliko ih je voljno priznat da su geekovi, ali Ana Prpić je ponosna bit geek. Ona je studentica koja je između gledanja SF serija i gamanja uspjela dogurati do druge godine računarske fizike. Voli znanost i sada ću vam pokazati što je nju inspiriralo za studiranje fizike. Ana. Dobar dan svima. Moje ime je Ana Prpić i sa vama ću danas pričati o znanosti zvjezdanih staza. Dakle, da krenemo. Ne čini li vam se da je svijet oko nas izgleda futuristički? Manje više svi u ovoj prostoriji imamo mobitele s kojima smo dostupni u svakom trenutku. Imamo moderne mobitele, takozvane pametne mobitele, sa kojima možemo ići na internet. Neki se od nas ne odvajaju od svojih MP3 playera, a oni sretniji među nama imaju novac da se mogu priuštiti čitače elektroničkih knjiga i tablete. Kao što je kolega spomenuo, mislim da je čak istu sliku stavio, naslušali smo se u zadnje vrijeme u medijima kako smo poslali robote da istražuju druge planete. Ako mislite da je to sve skroz slučajno, varate se. To smo sve već vidjeli u seriji Zvjezdane staze. Za svijet kakav poznajemo danas možemo biti zahvalni ovoj toj ekipi. Pa da vidimo što su to zapravo Zvjezdane staze. Zvjezdane staze su znanstveno-fantastična serija koja je počela sa emitiranjem 1966. godine. Većina epizoda je prikazivala avanture ljudi i vanzemaljaca koji zajedno služe na zvjezdanim brodovima ili postajama i svakodnevno se susreću sa moralnim dilemama i konfliktima koji odražavaju stvarne probleme toga doba. I to nije bilo slučajno. Naime, tvorac ove serije, gospodin Gene Roddenberry, to je on, kojemu sama sam zahvalna na interesu za znanost i fiziku, on je... Ono što je on htio sa serijom? On je htio pokazati ljudima kakva bi mogla biti budućnost ljudske rase kada bi oni moralno i odgovorno postupali, kada bi surađivali, kada se ne bi dijelili na spolove, rase, nacionalnosti. Pa je u svim epizodama se doticao nekakvih problema, društvenih problema toga doba, na primjer, kao što su odanost, feminizam, rasizam i ratovi i nasilje, u ovom slučaju hladni rat. Dakle, kada sam već spomenula feminizam i rasizam, ispričavam se, mislim da je ovdje kriva verzija prezentacije. Ali ok, tome sam sama kriva, nema veze. Dakle, ekstremni primjer toga vanzemaljskih vrsta koje je Gene Roddenberry uveo u seriju su Ferengiji, dakle vrsta koja je potpuno opsjednuta bogatstvom, profitom, koja u svom društvu žene smatra svojom imovinom. Klingonci, to je jedna ratoborna rasa koja cijeni čast i borbu. Vulkanci, koji su u svojoj povijesti bili toliko emocionalni i nasilni da su se zamalo uništili. Međutim, onda su odlučili da to tako više ne može, da će prihvatiti logiku i naučiti kontrolirati svoje emocije. I na kraju, Borg. To je jedna vrsta polu ljudi, polu strojeva koji nemaju svoje ime, nemaju svoju osobnost, nemaju slobodnu volju. Ne znam kako vama, i ostalim gledateljima serije, meni se oduvijek činilo da je autor serije kroz različite vanzemaljske vrste koje tu susrećemo odražavao neke ljudske osobine, i dobre i loše, sa nekakvom porukom da unatoč svim tim razlikama postoji način da se nađe zajednički jezik i da se uspješno ostvari neki zajednički cilj. Dakle, sad smo došli do feminizma i rasizma. Veliki utjecaj po tom pitanju je imala
ova zgodna žena, glumica Nichelle Nichols, ona je glumila komunikacijsku časnicu kapetana Kirka. Što je uopće važno u toj priči? Ona, to je bila jedna prva poštena uloga jedne afroameričke glumice. Zato što je do tada bila praksa da one glume samo sluškinje. I da, upravo njezina ta uloga je inspirirala generacije žena i pripadnika manjina da slijede svoje snove kako god oni bili. Među njima su samo dvije osobe za sada. Whoopi Goldberg, dakle glumica koja je kasnije i sama glumila u seriji kao Gajnan, da, ali kao, mislila sam kao član posade, jeli, kapetana Picarda. I druga, manje poznata, barem što se tiče u seriji, međutim, riječ je o prvoj astronautkinji koja je sudjelovala u zvjezdanim stazama, a ujedno je i prva afroamerikanka u svemiru, Mae Jemison. Dakle, ovo što vidite, to je još jedan važan trenutak što smo vidjeli u zvjezdanim stazama koji nismo nigdje prije do tada vidjeli. To je prvi poljubac između pripadnika dvije različite rase na televiziji. Nama je to sad možda čudno ili smiješno, ali to je njima tada bila stvarno velika stvar. No, vratimo se mi našim mobitelima. Pogledajte kako izgleda pretječa. U seriji se zove Komunikator, a doktora Michaela Coopera, koji je izmislio današnji mobitel, je doslovno inspirirala, on je odlučio čvrsto da on mora napraviti jednu takvu stvarčicu, da on to mora imati i uspio je. Dakle, ovo je mobilni telefon koji je on napravio. Kasniji modeli mobilnih telefona su izgledom oponašali komunikator, a što imamo danas? Današnji mobiteli ne samo da nam služe za komunikaciju, nego spajamo se s njim na internet, slušamo glazbu, imamo video pozive, razmjenjujemo slike, možemo čak i filmove gledati. Dakle, tu smo otišli daleko iznad onoga što su autori serije zamišljali. Dakle, brodsko računalo. Principi koji stoje iza brodskog računala, koji ovako izgleda, mi danas ih imamo u različitim oblicima. Dakle, što? Glasovne naredbe i GPS. Dakle, tricorder. To je jedan uređaj koji je zamišljen da možemo skenirati, to jest proučavati onaj dio naše okoline kojeg ne možemo vidjeti, kao što su prijelomi kostiju ili sastav zraka ili temperatura. Ono što je fascinantno kod tog uređaja je da je on napravljen. Znači, to nisam niti ja znala, čak je napravljen 2007. godine. Ovo tu je prva verzija. Znači, napravljen je u jednom open source projektu. Napravio ga jedan student i on je, dakle, to zamislio na način da svatko od vas može otići na internet, skinuti šeme za taj uređaj i napraviti si ga kod kuće. Ono što on radi, mjeri temperaturu, vlažnost zraka, atmosferski tlak, poziciju i udaljenost pomoću ultrazvuka. A u seriji postoji i medicinski tricorder. Firma Scanadu je smislila ovo tu komadić, prisunite na sljepočnicu i onda on očitava vašu temperaturu, otkucaje srca, električnu aktivnost srca i šalje te podatke na vaš pametni telefon. I da. Znači, došli smo do replikatora. Na ovoj slici vidite kapetanicu Janeway, koja je poznata ovisnica o kavi, kako od svog replikatora traži kavu. Dovoljno je da dođe i kaže kava crna i šalica crnog blaga je spremna. Osobno ja bih dala sve da imam jedan takav aparat za kavu. Ono što smo mi najbliže napravili replikatoru je 3D printer. Znači, ovdje vidite 3D printer. To nije onaj model o kojem ću sad govoriti, ovo je obični 3D printer. Ali ono što je fascinantno u ovoj priči je što je napravljen, i to tim studenata sa sveučilišta u Cornellu je napravilo printer koji printa hranu.
znači hranu koju se može jesti. Ovo tu dolje vidite na slikicama, u raznim oblicima je ta hrana. Radi se većinom od čokolade i nekakvih tekuće čokolade ili nekakvog brašna, koje je dovoljno sitno da može proći kroz injekciju toga printera. I ovo tu sve je jestivo. Čak i ono na slici E, što ne izgleda kao da je jestivo, ali je, napravljeno je samo u različitom obliku. Znači, hrana se može pridati u različitim oblicima i okusima. Međutim, što? To ipak nije onaj replikator na kakav smo mi navikli vidjeti u zvijezdanim stazama. Replikator u zvijezdanim stazama bi uzeo ovu kemijsku i rastavio ju na svoje, na molekule, pa na atome, na najsitnije dijelove, i onda bi od nje složio putem tehnologije teleportera nešto što bi mi mogli pojesti ili popiti ili nešto što nam treba da popravimo brod. Dakle, kad smo već kod teleportacije, od kada je čovjek izumio kotač, sanjao je o tome da u što manje vremena može prijeći što veću udaljenost. Pa tako, znanstvenici rade na teleportaciji već 10 godina i prvi rezultati stižu. Dakle, nedavno su uspjeli teleportirati foton na udaljenost od 143 km između dva kanarska otoka, La Palma i Tenerife. Međutim, opet tu postoji jedan mali problem. Dakle, to opet nije riječ o onoj teleportaciji koju smo vidjeli u seriji. Dakle, ovdje je riječ o kvantnoj teleportaciji. Šta to zapravo znači? To bi značilo, oni su teleportirali ovaj foton na način da zamislimo kapetana Kirka koji želi se teleportirati na neki planet. On dođe u sobu, tamo gdje ga treba onaj stroj za teleportaciju skenirati, on bi trebao, znači, skenirati svaki atom u njegovom tijelu i zapamtiti tu informaciju gdje se svaki atom nalazi, koja mu je struktura i poslati ju na planet, a na planeti bi se onda napravila rekonstrukcija tog kapetana Kirka, a original bi se uništio. Znači, to je jedino ovoga što smo uspjeli napraviti i bojim se da ćemo teško uspjeti napraviti teleporter kakav su oni zamislili, jer prvo mi bi trebali konstruirati stroj koji bi bio u stanju skenirati svaki atom u vašem tijelu, a njih ima 10 na 28. 10 sa 28 nula atoma, treba skenirati svaki atom, njegov položaj i strukturu i to negdje spremiti. Mi nigdje danas na Zemlji, a ni šire, ne možemo niti zamisliti koliko je to količina podataka i koliko nam treba prostora da to spremimo negdje. Vratimo se vedrijim temama. Tko ne bi volio imati holodeck? Imali ste težak dan na poslu, na faksu ili u školi. U svijetu zvijezdanih staza to ne predstavlja nikakav problem. Dođete u holodeck i kažete Hawaii. Evo Hawaii. Kažete Grand Canyon. Grand Canyon. Neko jezero u Španjolskoj. Neko jezero u Španjolskoj. U tren oka imate odmor i snova, a nije vam bila potrebna niti teleportacija. E sad, i na tom području ima nekih pomaka. Dakle, postoji Project Holodeck koji gamerima omogućava ne samo da oni upravljaju likovima sa kojima igraju neku igricu, već da oni budu taj lik. Dakle, da oni imaju interakciju sa okolinom, da skaču, da izbjegavaju udarce i sl. I to ide ovako, izgleda nekako, ima kontrolere u ruci, na glavi detektore kretanja, na leđima laptop koji to sve interpretira. Dakle, još uvijek je stvar u povojima i ovako to izgleda kad stavite naočale. Ovo tu što vidite, to je mač s kojim on šeta okoli, mače se s ljudima. I sad ono meni najzanimljivije, warp pogon. Dakle, da li mi možemo krenuti ikada prema zvijezdama? Najsmislenije rješenje kako bi uopće warp pogon mogao izgledati je dao fizičar Michael Alcubierre, koji je rekao sljedeće. On je rekao da nama uopće ne treba brod koji će ići brže od brzine svjetlosti, jer to krši zakone fizike.
On je rekao da nama treba jedan koncept da će izgledati ovako. Dakle, trebali bi smisliti pogon koji bi stavio brod u jedan warp mjehurić, gdje bi on bio zaštićen od okoline, a prostor oko njega treba mijenjati. Dakle, da ga se ispred broda sužava, a iza broda širi. Dakle, kao da ga neko uvlači prostor i izvlači na drugu stranu. Dakle, tehnički gledano, ne bi se uopće brod gibao, nego prostor. E sad, taj koncept zvuči apstraktno i nemoguće, ali znanstvenici kažu da nije nemoguće i jako puno njih čak radi na tome, intenzivno, tako da ja im želim svu sreću, čak i nas radi. I za kraj, ja sam se od uvijek pitala jesmo li sami u svemiru. Ali prije nego što odgovorimo na to pitanje, pogledajte iduću sliku. Dakle, ovo je slika naše galaksije, Mliječne staze. I svaka ovoga, tu postoji znači 400 milijardi zvijezda. 400 milijardi zvijezda u našoj galaksiji. I nema svaka zvijezda oko sebe planete, ali većina ih ima. A pogledajmo iduću sliku. Ova slika prikazuje Hubbleovo polje. Znači, to je slika samo jednog djelića našega neba. Samo jednog djelića. I pogledajte ove točkice. Svako od ovih točkica je galaksija. Dakle, i ovo je galaksija, ovo je galaksija, ovo je galaksija. Svako od ovih točkica je galaksija. I sad, za ne bi bilo skroz šteta da je to sve potpuno prazno. Hvala vam na pozornosti. Pitanja? Slušam. Gdje ima za skeleton, ne za recorder napraviti, imaš neki link na stranicu? To ti je najobičniji project recorder, prvi link u Google. Što tako u Google? Najjednostavnije. Koliko smo daleko od svih ovih stvari? Mislim, od pravog word pogona vjerojatno dosta daleko, ali od nekog funkcionalnog kolodeka ili replikatora. Aha, pa dobro, zapravo od warp pogona u principu ne znam koliko smo daleko, zato što postoji jedna organizacija koja se zove 100 Year Starship, na čelu koje je zapravo May Jamison koju sam spomenula. Oni, to je tim nekakvih znanstvenika i entuzijasta koji žele napraviti u idućih 100 godina nekakav brod koji će se moći vinuti u zvijezde. Sad, ja ne znam da li će oni uspjeti to u 100 godina, ali tvrde da hoće. U timu je nekakav znanstvenik, zaboravila sam ime, ali znanstvenik iz NASA koji aktivno radi na tome, baš na warp pogonu. To je njegov baš ono što on radi, samo to. I navodno da ima neke uspjehe, ali sad ne znam. To je sve naravno Lunino velom tajne, pa onda ne znamo što točno. A što se tiče replikatora, pa sad, ne znam. Što se mene tiče, ja se bojim se da to nikad neće biti moguće. Naravno, nadam se drugačije, ali bojim se da neće biti moguće. To i transportacija. Baš zbog tih problema koje imamo. Jedino ako se dogodi neki revolucionaran zaokret, onda možda. Reci. Može li po vama ikad biti moguć holodeck kao što je prikazano u Zvijezdanim stazama? Jer u principu on bi treba maknuti zidove, jer da, kad bi istorija Havaje. Tako je tako. Znači, jer mi uopće trebamo cilja prema jednom takvome ili nastaviti u ovom smjeru virtualne stvarnosti? Ne, pa ja mislim da u virtualnoj stvarnosti će biti ključ. Znači, staviti nekakve naočale i čovjeku stvoriti dojam da je on zapravo u nekoj okolini koji možda fizički nije. Može. Znači, za ovaj pogon konkretno, jel mi stvarno možemo proizvati? Zaboravila sam spomenuti da to je apsolutno nemoguće prema onome što mi do sada znamo, tako da... Problem nije što traži veliku energiju, nego što traži negativnu. Tako je. Znači, traži zapravo egzotične stvari, egzotične čestice koje još nismo pronašli, nisu nigdje pronađene. A i to u ogromnim količinama.
vizualni autobus. Dobro, taj, taj izvor je tako. Je jedno tri mase svemira za jedan protok. Taj originalni to kaže, a taj znanstvenik koji radi u NASA-i na Warp pogonu, on kaže da je on otkrio način da višestruko smanji tu količinu energije koja je potrebna. Međutim, mislim, ta energija i dalje nije otkrivena, negativna energija, tako da, ne znam šta on radi, ali on tvrdi da će uskoro imati rezultat. Zadnje što sam čuo, navodno je nekoliko desetaka tisuća masi sunca, tako da. Da, nešto sasvim sitno. Dobro, ako je to to, hvala.